Nekoliko stotina policajaca u svim selima oko Knjaževca i dalje traga za devojčicom Monikom Karimanović i osumnjičenim za njenu otmicu Ninoslavom Jovanovićem, rečeno je jutro stanjugu u MUP-u. U potrazi je angažovan ogroman broj pripadnika MUP-a, pre svega policajci sa lokala koji dobro poznaju teren, ali i pripadnici žandarmerije, helikopterske jedinice i jedinice sa lovačkim psima. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi danas 117,55 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na četvrtak, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar prema evru ima nepromenjenu vrednost na mesečnom nivou, na godišnjem je jači za 0,6%, a u odnosu na početak godine za 0,5%. Srbija je jedina zemlja u regionu Zapadnog Balkana koja u prvih 9 meseci ove godine ima za 600 više rođene dece nego prošle godine, dok su sve ostale u minusu, izjavila je ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović, govoreći o strategiji za podsticanje rađanja. Đukić-Dejanović se, odgovarajući na pitanja poslanika Jedinstvene Srbije Vojislava Vujića o tome koji su planovi ministarstva na čijem je čelu za sledeću godinu na sednici Skupštine, na kojoj poslanici postavljaju pitanja ministarima i premijerki, zahvalila na pitanju koje zadire u, možda kako je rekla, najveći nacionalni interes u ovom momentu u Srbiji, objavio je Tanjug. U centralnoj Srbiji zimski raspust podeljen je u dva dela. Prvi deo zajedno sa vikendima i novogodišnjim praznicima traje 11 dana. Prvo polugodište za njih se završava 31. januara, a drugo polugodište počinje 18. februara. Za đake u Vojvodini već je završeno polugodište. Za njih je zimski raspust počeo 24. decembra i oni se u školske klupe vraćaju 15. januara kada počinje drugo polugodište. Na putevima u Srbiji vozače danas očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, saopštio Automoto Savez Srbije. Kiša će padati u nižim, a sneg u višim planinskim predelima. Zbog niske temperature tokom jutra postoji opasnost od leda na kolovozu. Prema podacima policije, na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja ni za putnička ni za teretna vozila. Na naplatnim rampama nema zadržavanja. Zabrane za šlepere i kamione sa prikolicom su na snazi na sledećim putnim pravcima: Jošanička banja, Kopaonik, Kopaonik, Rudnica, granica Kruševac, Novi Pazar, Kopaonik. Na brojnim deonicama u toku su radovi, pa je potreban dodatni oprez i poštovanje saobraćajne signalizacije. Moto klub Triumf organizuje sutra manifestaciju Moto Deda Mraz. Zaječarski bajkeri će u kostimima Deda Mraza prodefilovati ulicama grada i družiti se sa mališanima na skveru, a deci iz ustanove Oblutak podeliti paketiće. Istog dana u prostorijama Moto kluba u 18 sati bit će priređena Moto Deda Mraz žurka. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno vreme, povremeno sa sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 6 stepeni.